Španci su sa dva remija i minimalnom pobjedom protiv Irana kao prvoplasirani prošli grupu i u nedjelju od 16 sati igraju protiv domaćina Rusije za plasman među osam na mundijalu. U večernjem terminu od 20 sati Hrvati sa maksimalnim učinkom i gol razlikom 7-1 protiv Danske, koja je bez poraza od duela sa Crnom Gorom u oktobru 2016.